27. i 28. aprila u Narodnom pozorištu Nišu od 20 časova. Publika jugoistočne Srbije će imati tu čast da ove godine na daskama humanosti koje organizuje JCI Niš i Kulturni centar Prostor vide Dogville, trenutno najtrženiju predstavu u Srbiji, u režiji Kokana Mladenovića. Glavne uloge su Bane Trifunović, Milica Majstorović i Tamara Aleksić. Sve vreme na sceni prati Marko Grubić, zapravo Vroom Band, i samim tim želimo da pokažemo kako su Nišlije humane i tim povodom zapravo zašto mi sve to organizujemo, kako bi pomogli Kulturni centar Niša, zapravo dve dečije klinike za internu i za kardiološku i ortopedsku kliniku. Eto, to je to. Cena karte 500 dinara, izvolite večeras na premijeru Dogvila u Narodnom pozorištu Niša. Sutra je repriza 28.